Mi iz europskog tima za Herceg Novi ćemo poboljšati uslove, odnosno obezbijediti sredstva za rješavanje prioritetnih problema u ovom gradu koji se odnose na infrastrukturu. Tu prvenstveno mislim na putnu, u smislu rekonstrukcije puteva, vodovodnu, u smislu vodosnabdijevanja, regulisanja, poboljšanja vodosnabdijevanja, upravljanja otpadom, izgradnja ili obilježavanje biciklističkih staza i povećanje životnog standarda građana. Zalažemo se za posticajne mjere u smislu poreskih olakšica za naše turističke poslanike u zimskom periodu, odnosno u vansezonskom periodu. Želim da napomenem da je vrlo važno privući investitore sa mjerama posticaja, motivisati te investitore da ulažu u naš grad. Ovo je samo dio našeg izbornog programa koji mi predstavljamo i predstavit ćemo građanima Herceg Novog i očekujemo da prepoznaju dobre strane našeg programa i daju nama podršku na predstojećim izborima. Pozivam građane, naše sugrađane, drage Novljanke i Novljane, da na predstojećim izborima zaokruže broj 2, Viktori, pobjeda, na dan pobjede. Istorijski gledano, Herceg Novi je bio jedan od najrazvijenijih gradova na Jadranu. Nažalost, danas to nije. Priče o Herceg Novom koje sprovodi današnja lokalna administracija samo su splet jednih neuspjelih želja u namjeri da od Herceg Novoga naprave destinaciju kojom bi se ponosili svi. Nijesu u tome uspjeli jer su propuštili šanse, propuštili su domaće i strane investitore, propuštili su ulaganja, propuštili su zapošljavanja. Zato su Herceg Novom potrebne velike promjene. Zato smo stvorili evropski tim za bolji Herceg Novi. Herceg Novi je grad koji stagnira. Herceg Novi se ne razvija dovoljnom dinamikom. Herceg Novim već 20 godina upravljaju jedni te isti ljudi. Herceg Novi je grad koji nije adekvatno zastupljen na mapi turističke destinacije. Zato su nam potrebne promjene. Potrebno je da stvaramo ambijent koji će privući investitore, ne samo inostrane, nego i domaće. Potrebno nam je ambijent koji će privući visokoplatežne turiste. Zato nam trebaju promjene i evropski tim za Herceg Novi. Zato 9. maja svi na birališta, glasajmo evropski, glasajmo za Herceg Novi. Opredijelio bi se za evropski tim samo zato što su ovi prethodni sve što su obećali vezano za Herceg Novi slagali. Ako se 20 godina ništa nije promijenilo, mislim da je vrijeme za promjene. Glasajmo za broj 2. Evropski tim za Herceg Novi. Promjene za bolji Novi. Zaokruži 2.